10:36, vrijeme je za našu prvu gošću. Sa nama u studiju ispred udruženja ABC dolazi Ilda Alibegović. Ilda, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan i svima onima naravno koji nas gledaju. Hvala ti lijepa što si se pored svih nekih obaveza odazvala i naravno našem pozivu. Povod tvog gostovanja jeste izložba koja će se održati 20. jula u Kulturnom centru ovdje u gradu Bihaću, poema Pounja i smaragdno slovo. Konkretno o čemu je riječ? Pa evo, u posljednja neka 2-3 mjeseca mi vodimo tu priču. Dakle, prvo je bio konkurs. Prijavljivali su se naši unudupci sa literarnim radovima, proznim i pjesničkim, naravno na temu rijeka Una. Nakon što je naš stručni žiri ocijenio koji su to najbolji radovi, a pristiglo ih je 153 tačno, najboljih 60 će biti izloženo na spomenutoj izložbi u Kulturnom centru u Bihaću i tamo će unudupci imati priliku da pročitaju najbolja djela, a na istoj večeri ćemo proglasiti naravno i pobjednike. Kada ste krenuli sa cijelom ovom pričom ispred udruženja ABC, da li ste se nadali evo da će biti toliko prijavljenih, ipak 150 nije mali broj? Pa stvarno nije mali broj, ali s obzirom da je ovo druga izložba literarna, mislim malo je čudno, literarno takmičenje, onda izložba, ti će radovi biti printani, okvireni i izloženi. Već smo jednom to radili i imali smo takav sličan broj pristiglih radova, sad je nešto bilo više. Nije stvarno žiriju bio jednostavan zadatak, čisto da pročitate 153 literarna rada, treba vam dosta vremena, a onda najteži dio je svakako bila odluka. Kako je i žiri sam rekao, nema loših ili pogrešnih radova ili neki koji nisu odgovorili na temu, ali je moralo se izabrati ti 60 najboljih. Mi ćemo onda na istoj toj večeri proglasiti 10 najboljih autora. Napravit ćemo još jedan uži krug, da tako kažem. A onda od tih 10 proglasiti 4 pobjednička mjesta. Prvo i drugo mjesto u kategoriji pjesme i prvo i drugo mjesto u kategoriji priče. Ko je činio stručni žiri? Pa je ovako, naša dekanesa Vildana Pečenković, profesorca koja također radi na pedagoškom fakultetu Almira Đanić, profesorca koja radi u gimnaziji Dženana Selimović, Mersina Mujagić i naravno predsjedavao ovom cijelom žiri komisijom profesor Nedžad Ibrahimović. Zaista onako lijepa priča udruženja ABC. Evo možda nakon ove vaše aktivnosti, rekla bih šta je ono što slijedi, što možemo očekivati od vas. Zaista ste se potrudite svake godine da imate neke ovako lijepe aktivnosti, a tu su evo i humanitarne neke priče koje uvijek ispratite onako do kraja. Pa evo, što se tiče baš aktivnosti udruženja ABC, ono je onako više struko, na više tema odgovara. Nekad organiziramo te neke ekološke akcije, nekad su to humanitarne akcije, nekad su to manifestacije muzičko-scenskog, pa da, i to nekli scenskog karaktera, da, ako uzmemo jese na gelendrima u obzir. Ili ovaj projekat koji se zove I Love Una, koji podrazumijeva puno toga, ne samo ovo literarno takmičenje, nek takmičenje i u najboljoj fotografiji rijeke Une, koje također tradicionalno radimo, a i blobing takmičenje koje ćemo evo ponovo raditi na dan regate kad bude stigla u grad Bihać. Dosta nekih aktivnosti imate onako ispred sebe. Ilda, znam da imate obaveza, neću vas puno zadržavati. Hvala vam lijepa evo što ste odvojili svoje vrijeme za kantonalnu radio televiziju, naravno što ste bili gost magazina od 10 do 12. Puno sreće i uspjeha vam želimo i vidimo se evo na izložbi 20. jula. Hvala vama što nas uvijek ugostite. Mi se ovdje stvarno osjećamo domaće i evo ovom prilikom da pozovem sve naše unoljupce da dođu na izložbu 20. jula u 20 sati u Kulturni centar Bihać i da vide kako će to sve izgledati, ko će to pobijediti, da pročitaju najbolje radove i naravno da se druže sa nama. Hvala lijepa još jednom.